Devet članica kluba ritmičke gimnastike i Visoko boravile su na ljetnom kampu u Ukrajini u mjestu Čorna Tisa na ukrajinskim Karpatima. Na kampu je učestvovalo 58 djevojčica, a kamp je predvodila master klas trenerca ritmičke gimnastike Marina Semenjuk iz kluba Karpatija iz Užgoroda. Pored nje u rad kampa su bile uključene još dvije trenerce, Irina Aleksijučuk i Aleksandra Pleša. Sedmotnevni program Kampa na kojem smo boravili u Ukrajini uključuje pregrušnovi stvari koje su naše gimnastičarki usvajale. Ja sam jako sretna što imamo priliku učiti od najboljih i nadograđivati naše znanje. Ukrajinske trenerce su bile jako zadovoljne radom gimnastičarki iz kluba Pirueta, ali također i mi nosimo divne uspomene i utiske. Saradnja Ukrajinskog gimnastičkog kluba Karpat Užgorod i kluba ritmičke gimnastike Pirojeta Visoko traje već četiri godine uz redovnu posjetu klubova kroz projekte ljetnih i zimskih kampova i učešća na tradicionalnim takmičenjima navedenih klubova. Ukrajinske trenerce su bile zadovoljne odgovornošću i radom takmičarki iz kluba ritmičke gimnastike Pirojeta Visoko, ali i učesnice kampa oduševljene stečenim znanjem.